Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika najvažnije vijesti. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odbila zahtjev Srpske za ustupanje biračkih spiskova. Odluka donesena preglasavanjem. CIK prerasta u politički organ. Ocjena je Republičke komisije za sprovođenje referenduma. Srbija se neće miješati u pitanje referenduma u Srpskoj. Zaključak današnjeg sastanka državnog vrha Srbije i političkih predstavnika Srba iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Ozvaničen početak izgradnje hidroelektrane Dabar. Predsjednik Srpske ovaj projekat ocijenio istorijskim. Počela nastava u osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj. Povučen prijedlog o demarkaciji samoproglašeno Kosova i Crne Gore. Skupštinsko zasjedanje pratile demonstracije Albanaca. Pucnjava u Kopenhagenu, ranjena dva policajca i civil. Sutra pretežno sunčano. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odbila je zahtjev Republičke komisije za provođenje referenduma o Danu Republike za ustupanje biračkih spiskova. Protiv ove odluke glasali su članovi CIK-a Irena Hadžiabdić, Novak Božičković i Branko Petrić, a za su bili Ahmed Šantić, Suad Arnautović, Stjepan Mikić i Vlado Rogić. Predsjednik Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Ahmed Šantić izjavio je da Republička komisija za provođenje referenduma o Danu Republike Srpske ima pravo žalbe na odluku CIK-a apelacionom odjeljenju suda Bosne i Hercegovine u roku od 2 dana od prijema odluke. Kao razlog za odbijanje zahtjeva Republičke komisije za provođenje referenduma o Danu Republike Srpske, Šantić je naveo da se nisu stekli formalno pravni uslovi i da Republička komisija nema aktivnu legitimaciju za dostavljanje zahtjeva. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine većinom glasova je donijela odluku kojom se zahtjev Republičke izborne komisije za provođenje referenduma za dostavu izvoda iz biračkih spiskova odbija kao neosnovan i nedopušten. Član Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Branko Petrić upozorio je da je preglasavanjem donesena današnja odluka CIK-a kojom je odbijen zahtjev Republičke komisije za provođenje referenduma o Danu Republike Srpske za ustupanje biračkih spiskova i istakao da je ovakvo djelovanje postalo praksa što može veoma štetiti ugledu ovog tijela. Tražio sam da postupamo u skladu sa zakonom, da procesuiramo legitiman zahtjev legitimnog organa za legitimne radnje kao u svim dosadašnjim slučajevima, kaže Petrić. Kada se nije desilo da Centralna izborna izbjegavala da utvrdi i dostavi biračke spiskove organima koji po drugim zakonima provode druge, bilo izbore, bilo opozive, bilo referendume ili neke druge radnje za koje se koriste birački spisak. Očigledno da je tu bilo neke, to što je bilo, što ste upratili. Moj zahtjev je bio jasan, on čak nije mu dozvoljeno ni da se stavi na glasanje. To vam dovoljno govori koliko pojeftino je sunovrat ugleda i integriteta ovog institucije na djelu. Irena Hadžiabdić smatra da Republička komisija za provođenje referenduma nije ovlaštena za podnošenje zahtjeva za dostavljanje izvoda iz biračkog spiska. Ovlaštene su komisije sa lokalnog nivoa, rekla je Hadžiabdićeva, i dodala da se birački spiskovi ažuriraju svakog prvog ponedjeljka u mjesecu, odnosno da će naredno ažuriranje biti 5. septembra. Hadžiabdićeva je objasnila da je zbog svih ovih, ali i drugih razloga, bila za to da bude odbačen, a ne odbijen zahtjev Republičke komisije. I nije naše zapravo da ulazimo i da budemo sredstvo, kao ova institucija, da budemo sada sredstvo za promoviranje ili za zabranjivanje referenduma. Mi nemamo nikakve ovlasti da ulazimo u ustavnost i zakonitost referenduma. Član CIK-a Suad Arnautović, koji je u javnosti ranije iznio svoje protivljenje održavanju referenduma, zbog čega je Republička komisija za provođenje referenduma tražila njegovo izuzeće od odlučivanja o zahtjevu za dostavljanje biračkih spiskova, pred novinarima nije želio da govori o svojim razlozima zašto je podržao odluku Centralne izborne komisije. Republička komisija za provođenje referenduma saopštila je da i dalje smatra da nije postojao zakonski osnov da se ne udovolji zahtjevu, jer Izborni zakon Bosne i Hercegovine jasno precizira obavezu dostavljanja izvoda iz centralnog biračkog spiska. Nastavit ćemo da koristimo sva dozvoljena pravna sredstva i uputiti apelaciju sudu Bosne i Hercegovine zbog grubo kršenja zakona od Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, navodi se u saopštenju.
Republička komisija za provođenje referenduma konstatovala je da se Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine od jednog profesionalnog i stručnog tijela pretvorila u politički organ koji, nažalost, ključne odluke kao i ovu o odbijanju zahtjeva za dostavljanje biračkih spiskova donosi preglasavanjem. U saopštenju se dodaje da je shodno poslovniku o radu Republička komisija za provođenje referenduma danas održala hitnu korespondentnu telefonsku sjednicu na kojoj je razmotrena novonastala situacija u vezi sa još nepravosnažnom odlukom CIK-a BiH o zahtjevu za dostavljanje izvoda iz centralnog biračkog spiska. Iz Republičke komisije za provođenje referenduma navode da još nisu dobili odgovor od Centralne izborne komisije u vezi sa zahtjevom za dostavljanje izvoda iz centralnog biračkog spiska, ali da su posredstvom medija informisani da je taj zahtjev odbijen. Očekujemo da budemo zvanično obaviješteni o stavu Centralne izborne komisije u vezi sa ovim pitanjem, kako bismo se detaljnije upoznali o razlozima odbijanja, navodi se u saopštenju Republičke komisije za provođenje referenduma. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i premijer Aleksandar Vučić nisu pružili podršku održavanju najavljenog referenduma u Srpskoj, ali ni na koji način nisu željeli da utiču na promjenu političkih stavova legitimno izabranih političara u Srpskoj. Saopšteno je danas u Beogradu, nakon razgovora političkih predstavnika Srba u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, sa Vučićem i Nikolićem. U zajedničkoj izjavi predsjednika i premijera Srbije, koja je nakon sastanka sa političkim predstavnicima Srba iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske podijeljena novinarima, Nikolić i Vučić su istakli da je politika Srbije poštivanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, kao i integriteta Republike Srpske. Srbija će bez obzira na određene razlike u viđenjima situacije u regionu uvijek podržati srpski narod, građane Republike Srpske i njene institucije, zaključuje se u zajedničkoj izjavi predsjednika Nikolića i premijera Vučića. Predsjednik Srpske Milorad Dodik sastanak sa predsjednikom i premijerom Srbije ocijenio je kreativnim i odgovornim. Kako kome smo upoznati sa stavima rukovodstva, državnog rukovodstva Republike Srbije, o kome su ranije ponovljeni stavovi o tome da oni se neće miješati, ni podržavati, ni osporavati odluke koje mi donesemo, a da je na nama da ocijenimo sve opasnosti i sve probleme koje mogu eventualno odluke da koje mi donosimo Republici Srpskoj da donesu. Za mene je puno zahvalnost rukovodstvu Srbije za mogućnost da popričamo o svim važnim elementima ovoga razvoja situacije u regionu. Na nama je odgovornost, naravno, vezana za sve odluke u Republici Srpskoj. Republika Srpska smatra da sve što čini, čini u skladu sa zakonima. Republika Srpska smatra da postoji određena špekulacije vezano za prava i onoga što jeste dan Republike Srpske, i Republika Srpska je jedinstvena u pogledu da se odbrani dan Republike 9. januar, i u tom pogledu će se nastaviti dalje aktivnost. Premijerka Srpske Željka Cvijanović rekla je da je na današnjem sastanku u Beogradu iznesen stav da se Srbija neće miješati u pitanja o referendumu o danu Republike Srpske. Srbija ima puno razumijevanja za sva dešavanja i u Republici Srpskoj, moram da kažem u cijeloj regiji, vrlo pedantno i precizno, dakle mogu da ocjenjuju određene stvari. Ovo je naša odluka u Republici Srpskoj. Rukovodstvo, dakle, svih političkih partija sa sjedištem u Republici Srpskoj donijelo odluku da se ide u referendum. Narodna skupština je bila mjesto gdje je ta odluka donesena i mi apsolutno razumijemo važnost održavanja tog referenduma i ne vidimo razloga za bilo kakvu galamu koja je uslijedila svih ovih sedmica nakon toga u okviru Bosne i Hercegovine, ali u okviru Bosne i Hercegovine se galama pravi i kad se nekom u Sarajevu ne sviđa u kojem pravcu lete ptice, pa tako da razumijem na neki način zbog čega je napravljena sva ova galama. Čitav niz opstrukcija, vidjeli ste to između ostalog sa određenih, dakle, institucija na nivou BiH, evo sad imamo CIK situaciju da neće da dostavljaju, dakle, biračke spiskove, što su zapravo po zakonu dužni da dostave. Tako da to je neka od opstrukcija, ali mi smo predijeljeni, dakle, da idemo na ovaj način kako smo se dogovorili, i to je vlasništvo svih političkih struktura u Republici Srpskoj. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladen Ivanić rekao je da je 9. januar bio značajan praznik Srpske i da će tako i ostati. Jednostavno, srpskom narodu je to jedan od ključnih datuma koji želi i sasvim sigurno će nastaviti obilježavati. Biće narednih dana vrlo složenih i situacija i prilika, ali mislim da sa jednom vrstom razuma koja se ogleda u činjenici da Sarajevo treba da prihvati činjenicu da je Srbima stalo do 9. januara, a mi ćemo naći način kako ćemo tu odluku Ustavnog suda provesti da se sačuva dignitet srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nama je svima stalo da se vratimo, politički kompromisa
ali bogam to ne mogu samo Srbi. Nikolić i Vučić su osudili organizovane napade koji iz pojedinih zemalja regiona stižu protiv Srbije i srpskog naroda, kao i licemjerno ćutanje i pravljanje lažnih simetrija i ravnoteža od značajnog dijela međunarodne zajednice. Obavještajno bezbjednosna agencija Bosne i Hercegovine pokrenula je akciju pod nazivom Vruća kasna jesen, rana zima sa ciljem destabilizovanja Republike Srpske i Srbije, piše Euroblic. U posjedu ovog lista je povjerljivi dokument bezbjednosnih službi dostavljen najvišim srpskim zvaničnicima sa obje strane Drine, u kojem se tvrdi da oba sve više izmiče nadzoru i kontroli. U dokumentu se navodi da oba planira incidente u Srpskoj i Srbiji, zbog čega je pokrenuta akcija na teritoriji Bosne i Hercegovine i Srbije. Dugo najavljivana izgradnja dovodnog tunela za hidroelektranu Dabar počela je danas u Zovom dolu kod Nevesinja. Uz veliki broj prisutnih iz svih hercegovačkih opština, početak radova ozvaničio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Hidroelektrana Dabar je istorijski projekat i najznačajnija investicija na području bivše Jugoslavije u posljednjih 30 godina, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je danas u Nevesinju ozvaničio početak radova na izgradnji dovodnog tunela za ovu hidroelektranu, čija je vrijednost 112 miliona maraka. U Hercegovini ovdje smo završili nekoliko kapitalnih stvari, kao što je čemerno, kao što je put prema Herceg Novom, sada završavam ovo. I to su bili zahtjevi koji smo slušali posljednjih godina ovdje u Hercegovini. Naravno da ima još otvorenih projekata, trebamo da obezbedimo još dodatni radni mjesta, ali ovo samo po sebi već obezbeđuje radna mjesta. I to kvalitetna radna mjesta, održiva i kvalitetno se stanovište primanje. Dodik je istakao da je odluka o izgradnji ove hidroelektrane hrabra odluka ljudi iz Elektroprivrede Republike Srpske i hidroelektrana na Trebišnici, koji su odlučili da krenu u ovaj projekat koji je od velikog značaja ne samo za Hercegovinu, već i za cijelu Republiku Srpsku. Republika Srpska je ovim pokazala da ima sposobnu organizaciju Elektroprivredu i hidroelektrane na Trebišnici, koja može da projektuje i da vodi ovako zahtjevan jedan projekat. Od svega ovoga što će se pokazati i vidjeti u materijalnom smislu, možda je još važnije saznanje da imamo sposobne ljude da mogu da kreiraju i da vode ovakve projekte. Ministar industrije, energetike i rudarstva u vladi Republike Srpske Petar Đokić izrazio je zadovoljstvo činjenicom da se gradi jedan ovakav projekat od koga će koristi imati svi. Vrijednost ovog projekta je negdje 382 miliona maraka. Mi imamo više različitih partnera sa kojima trenutno pregovaramo oko daljeg finansiranja sljedeće faze, a ova faza izgradnje ovog tunela je apsolutno finansirana i bit će isfinansirana sredstvima Elektroprivrede Republike Srpske, konkretno sredstvima hidroelektrane Trebišnica. Direktor hidroelektrana na Trebišnici Gordan Mišeljić istakao je da će ovaj projekat biti finansiran iz vlastitih sredstava, a koncesija za izgradnju hidroelektrane Dabar dodijeljena je privrednom društvu Hidroelektrana Dabar Trebinje, koje je 100% u vlasništvu HETA. Naravno da je jako bitno i za Hercegovinu i Republiku Srpsku, jer da ponovim još jednom, pravimo jedan od najjačih sistema energetskih na području Balkana i taj sistem će sigurno imati najkvalitetniju električnu energiju. Projektant Dejan Divac i prvi čovjek hidroelektrane Dabar Radivoje Bratić kažu da je iza njih naporan, ali uspješan period. Naporno, kao i svako projektovanje, to je težak posao, a ovo je izazovan projekat, jer u karstu praviti hidroprojekte je u stvari jedan podvig. Kao što su ove generacije ranije napravile prvu fazu hidroelektrana na Trebišnici. Meni je drago da je na kraju presuđeno da danas formalno pravno, mi nemamo više prepreka da idemo sa projektom. Vrijednost ukupne investicije iznosi 352 miliona maraka. Za izgradnju hidroelektrane Dabar i eksproprijaciju zemljišta do sada je investirano 32,8 miliona maraka. Napomenimo i to da je ovaj projekat do sada najavljivan više puta. Prema mnogobrojnim najavama zvaničnika Republike Srpske, hidroelektrana Dabar je na mreži trebala biti ove godine, ipak radovi tek počinju. Nastava u školskoj 2016-2017. godini za oko 134.781 učenika u 187 osnovnih i 92 srednje škole u Republici Srpskoj počela je danas. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske povodom početka školske godine u Srpskoj apelovalo je na vozače da maksimalno paze na đake.
Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Dane Malešević rekao je da je ove godine u prve razrede u Srpskoj upisano 400 učenika manje nego prošle godine. To je jedna prosječna škola i svake godine se broj upisanih učenika smanjuje, što izaziva dodatne probleme kada je riječ o tehnološkim viškovima i zaposlenju novih mladih ljudi, rekao je Malešević i dodao da je nastava danas počela u većini škola. Nadam se da je u većini škola nastava počela. Znamo za 4 škole da nastava jutros neće krenuti, a to su 3 osnovne škole. Sveti Sava u Doboju, Sveti Sava Lopare, Njegoš Berković i srednja škola u Vlasenici. Kada je riječ o udžbenicima, ministar Malešević je naveo da je dobio informaciju od Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva da su knjižare opremljene svim potrebnim udžbenicima. Postoje mali problemi sa udžbenicima za srednju školu, ali imamo obećanje da će udžbenici stići naredne sedmice, rekao je ministar Malešević. Malešević je svim učenicima poželio srećan i uspješan početak nove školske godine i poručio učiteljima, nastavnicima i profesorima da je potrebno da se maksimalno angažuju da škola što bolje pripreme za život. Prigodne poklone i čestitke za uspješan početak školovanja prvačići u Janji kod Bijeljine dobili su od gradonačelnika Miće Mićića. Gradonačelnik Mićić danas je prisustvovao priredbi povodom dočeka đaka prvaka u osnovnoj školi Meša Selimović u Janji, gdje je učenicima poželio uspješnu novu školsku godinu. Prvačićima i djeci koji praktično danas kreću neki ozbiljan životni put, kreću u obrazovanje i želimo da im prvi dan proteke u jednoj divnoj uspomeni, da im to bude početak nekog uspješnog života. Mi smo danas dali jedan skroman poklon svakom prvačiću, njih ima 962 u našem gradu, a ovdje nešto više od 60 u ovoj školi, sa željom da bude jedna ogromna naša želja, mnogo veća od poklona, da im obrazovanje bude uspješno, da kroz čitav životni vijek prođu dobro i da budu korisni članovi ovog društva. U nekom poređenju sa nekim prethodnim periodom, znači školske 15. i 16. godine, kada je ukupno prvaka ušlo u školske objekte 1156, ovaj put je to 1122. Za neko odeljenje manje u odnosu na prethodni period, znači trend blagog opadanja učenika se nastavlja. Danas su sva djeca, znači i djeca bošnjačke nacionalnosti i djeca srpske nacionalnosti, krenula na nastavu i nastavni proces, znači kad je taj tehnički dio u pitanju, nema zasad problema. Nema nikakvih zahtjeva, roditelji su na svojim nekim internim sastancima koji su održavali, usaglasili i donijeli odluku da će se boriti za svoja prava za koja oni misle da su uskraćena pravnim putevima, a da djeca neće trpiti taj dio. U bijeljinskim osnovnim školama nastava je počela za 954 prvačića. U 12 osnovnih i 6 srednjih škola u Bijeljini obrazuje se 14.000 učenika. Iako izborna kampanja u Bosni i Hercegovini zvanično počinje sutra, politički subjekti već uveliko su aktivni. Stranka Spas danas je u Banja Luci predstavila neke od ciljeva za koje će se zalagati u predizbornom, ali i u periodu nakon izbora. Provjereni kadrovi sa iskustvom u privredi i politici su, kažu, dobitna kombinacija. Novi ljudi, ekonomska ravnopravnost svih građana i opšti prosperitet naroda na svim poljima bit će u fokusu tokom i nakon izborne kampanje Srpske patriotske stranke Spas. Osim toga, držat će se saveza sa narodom, pa će sve njihove aktivnosti i planovi biti tome podređeni. Jer, kako navode, put kojim ide identitet Republika Srpska, ali čitava Bosna i Hercegovina, je onaj koji vodi u propast. Izlazi u izborima, izlazi da dođu drugi i drugačiji ljudi, izlazi da nemamo nikakvo, kakvo jedinstvo. Da imam jedinstvo s onim koji kradu, nema tog jedinstva, nek zaboravi na jedinstvo. Imaćemo jedinstvo samo u koracima koji će donijeti bolje ovom narodu ovdje koji živi. U Spasu navode da su njihovi kandidati ljudi koji dolaze iz privrede i da su kao takvi dobro ekonomski potkovani. Većina njih iza sebe ima i političko iskustvo na vlasti ali i opoziciji, što je smatraju prednost u odnosu na konkurenciju. Kozarska Dubica i Laktaši opštine su kojima se nadaju izbornom trijumfu. Opština Dubica uz nove ljude, uz domaćine ljude, ljude koji imaju iskustvo,
može da napreduje. Njeni građani to zaslužuju i mi mislimo da ćemo na ovim izborima to uspjeti da prezentujemo narodu. Da u vrlo kratkom periodu naša mjesta ustupimo mladim ljudima koji imaju ideje, koji žele da doprinesu razvoju svoje sredine i da svoju djecu vaspitavaju na idejama da nam nigdje nije bolje. Bilo gdje da odemo u svijet, materijalno možemo uspjeti, ali ovaj prostor je Bogom dat za život. U Spasu očekuju da će građani vođeni dosadašnjim neispunjenim obećanjima garniture na vlasti i njima pružiti priliku i ukazati povjerenje na izborima. U Foči je sinoć održana javna tribina NDP-a na kojoj je predstavljen kandidat za načelnika ove opštine na predstojećim izborima, Zdravko Krsmanović, i kandidati NDP-a za odbornike u Skupštini opštine Foča. Kandidata za načelnika opštine Foča Zdravka Krsmanovića brojni građani okupljeni na tribini dočekali su sa oduševljenjem, gromoglasnim aplauzom i poklicima pozdravili su Krsmanovića, a sa ništa manje dobrodošlice dočekan je i lider NDP-a Dragan Čavić. Čavić je istakao da su Zdravko Krsmanović i odbornička lista ove partije u Foči faktor promjena, odnosno napretka u toj lokalnoj zajednici. Ja sam siguran da će Zdravko biti načelnik opštine Foča, tu nema nikakvih dilema, malo je specifična situacija kad u pitanju Foča ima više kandidata, ali bez obzira na to, ubjeđen sam da je protekle 4 godine bio period u kome je samo Zdravkova težina povećana u odnosu na druge protivkandidate iz drugih političkih stranaka, tako da sa zadovoljstvom mogu reći da u jednoj od 4 opštine i grada u kojima NDP ima kandidate za načelnike i odnosno gradonačelnike, svi podjednako imamo šansu da dobijemo, a ta šansa je ovdje u Foči naročito izražena. Uvjerenu pobjedu na predstojećim lokalnim izborima kandidat za načelnika opštine Foča Zdravko Krsmanović istakao je da su do sada u Foči na vlasti bile 2 političke partije, ali da to nije bila vlast koju građani očekuju. Narod u Foči želi promjenu, narod želi sebi da riješi one svoje osnovne eksistencijalne probleme, a to sigurno može samo neko ko je jaka politička stranka, jaka politička ličnost. Ja sam siguran da je ovo put ka briljantnoj pobjedi i spektakularnom rezultatu Narodnog demokratskog pokreta Zdravko Krsmanović i mene kao načelnika opštine. Krsmanović je dodao da je Foči, osim zapošljavanja, neophodno ulaganje u infrastrukturu i razvoj industrije. Potpisivanjem zajedničkog dokumenta predsjednik Saveza nacionalnih manjina Republike Srpske Franjo Rover podržao je kandidaturu Igora Radojičića za gradonačelnika Banja Luke na predstojećim izborima. Osnovni motiv za podršku bio je, kaže, to što se Radojičić izjašnjava kao Crnogorac, odnosno pripadnik nacionalne manjine. Međutim, mnogi u gradu na Vrbasu nisu oduševljeni idejom da im Crnogorac bude gradonačelnik. Igor Radojičić dobio je podršku Saveza nacionalnih manjina Republike Srpske. Logičan je to nastavak višegodišnje veoma uspješne saradnje, kažu nadležni u ovom tijelu, apostrofirajući da ni sam Radojičić ne krije da se izjašnjava kao Crnogorac, te da im je to bio prevashodni razlog da mu pomognu u izbornoj trci. Što će biti gradonačelnik grada Banja Luke iz reda nacionalnih manjina, što znači da je ovu grad multietničnosti, tolerantnostni. Pratim Savez od prvog dana njihovog osnivanja, a tokom mandata na funkciji predsjednika Republičkog parlamenta pomogao sam u osnivanju Savjeta nacionalnih manjina, koji danas ima ulogu savjetodavnog tijela i učestvuje u kreiranju i donošenju zakonskih rješenja, kaže Radojičić. Da li će Banja Lučani željeti vidjeti Crnogorca na funkciji gradonačelnika? Pitanje je kojim se javnost bavi od trenutka objavljivanja njegove kandidature, a to mu nikako nije sjelo. Snažno se protivim jednom dijelu kampanje koja je već počela, a koja je klaustrofobična. Ne možete prebrojavati krvna zrnca građanima Banja Luka i istovremeno reći dođite dragi turisti. Ne možete prebrojavati krvna zrnca bilo kome u ovom gradu, bilo da je rođen ili došao kasnije, istovremeno kazati dobrodošli strani investitori i otvorćemo nova radna mjesta sa stranim investitorima. To ne ide jedno s drugim. Manjina će imati svog kandidata za odbornika, za koga se nadaju da će dobiti podršku i ostalih manjinskih grupa. Jedan od mojih uslova je bio da uđem u to kao kandidat Saveza nacionalnih manjina, a ne kao kandidat neke od stranaka, iako je na ovo naše mjesto dosta velik interes postoji, zato što je to na bazi popisa stanovništva jedno garantovano mjesto.
Podrška u izbornoj trci imala je i svoju cijenu, pa se tako nacionalne manjine nadaju izdašnjoj budžetskoj podršci. Pripadnici granične policije Bosne i Hercegovine uhapsili su Jasmina Vikovića, osumnjičenog za ratni zločin nad hrvatskim civilima na području Konjica 1993. godine, saopšteno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Viković je osumnjičen da je zajedno sa drugim licima krajem avgusta 1993. godine u mjestu Orahovica u opštini Konjic učestvovao u nezakonitom zatvaranju troje starijih civila hrvatske nacionalnosti koje su mučili, zlostavljali i premlaćivali, nanijevši im teške povrede. Nakon zlostavljanja, jedan civil je preminuo od zadobijenih ozljeda, a osumnjičen je sutradan došao objekat i pucanjem iz vatrenog oružja usmrtio preostalu dvojicu zatočenika. Nakon ispitivanja osumnjičenog, postupajući tužitelj odlučit će o daljim mjerama i aktivnostima prema osumnjičenom. Tužiteljstvo BiH vodi istragu u ovom predmetu, tijekom koje su prikupljena saznanja da osumnjičeni više godina boravi u inozemstvu, te je graničnoj policiji izdana zapovijed da se osumnjičeni liši slobode odmah po stupanju na teritoriju Bosne i Hercegovine. U tramvaju koji je saobraćao na relaciji Liđa-Baš-Čaršija danas je aktivirana nepoznata hemijska naprava i nije poznato da li je riječ o suzavcu, rekao je dežurni operativni MUP-a kantona Sarajevo. Nakon aktiviranja naprave oko 15 časova, vozilo je zaustavljeno u blizini tramvajske stanice Malta u Sarajevu i putnici su izašli, a kratkotrajno je došlo do zastoja odvijanja tramvajskog saobraćaja. Policijski službenici rade na pronalasku počinioca. Književnik iz Istočnog Sarajeva Željko Pržulj sa kolegama Nedeljkom Zelenovićem i Goranom Vračarom u Beogradu će danas i sutra govoriti o stradanjima sarajevskih Srba i promovisati svoje romane Vladika, Slava mu i milost i Ruka anđela. Zajedno sa pjesnicima Istočnog Sarajeva, beograđanima i predstavnicima više udruženja govorit će i srpski borci sa područja Sarajevsko-romanijske regije i svjedočiti o stradanjima i borbi srpskog naroda sa ovih prostora, a sve sa ciljem prezentovanja istine o bombardovanju Srba osiromašenim uranijumom, kao i bitkama za oslobođenje i odbranu srpskih teritorija i ognjišta. Vlada samoproglašenog Kosova povukla je prijedlog sporazuma o demarkaciji sa Crnom Gorom. Premijer samoproglašenog Kosova Isa Mustafa, obrazlažući ovakvu odluku, rekao je da je sporazum povučen zbog toga što vlada koju on vodi neće ispunjavati zahtjeve niti praviti konsenzus sa Srpskom listom. Srpska lista je ranije odlučila da njeni poslanici neće učestvovati u današnjem skupštinskom zasjedanju. Nakon odluke o povlačenju prijedloga sporazuma sa skupštinskog zasjedanja, demonstranti koji su se bili okupili ispred zgrade parlamenta proslavili su, prema riječima vođe radikalnog pokreta Samoopredjeljenje Aljbina Kurtija, pobjedu naroda nad kriminalnim klanom Tači Mustafa. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker odgovorio je na pismo premijera Srbije Aleksandra Vučića, u kojem je Vučić izrazio zabrinutost povodom najnovijeg razvoja situacije u odnosima Srbije i Hrvatske. Pismo Junckera premijeru Srbije je nastavak politike koja je dovela do Brexita i time Europska komisija značajno otežava politiku Srbije na europskom putu, izjavio je danas ministar rada Aleksandar Vulin. Ne možemo da prihvatimo da je onaj ko upozorava na pojavu fašizacije odgovoran isto onoliko kao i onaj ko fašizam vraća u politički život Evrope, odnosno Evropske unije, poručio je Vulin. Evropska komisija je jednostavno izabrala da umjesto da rešava problem, da ga zanemari. Umjesto da prepozna i imenuje problem, da se pravi da tog problema nema. Umjesto da kaže ko pravi problem i ko treba da reši problem, komisija se opredelila da kaže da su svi isti i da zapravo problema i nema. Nismo svi isti, ne pristajemo na veštačke simetrije, ne možemo da prihvatimo da onaj ko upozorava na pojavu fašizacije je odgovoran koliko i onaj ko fašizam vraća u politički život Evrope i Evropske unije. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov i američki državni sekretar John Kerry razgovarali su danas telefonom o sirijskoj krizi i o mogućnostima za bilateralnu saradnju, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Telefonski razgovor održan je na inicijativu Sjedinjenih američkih država, prenosi TAS. Iz ministarstva spoljnih poslova Rusije ranije je saopšteno da su Moskva i Vašington na nekoliko koraka od postizanja dogovora o sirijskom gradu Alepu. Slijedi pregled i ostalih vijesti iz svijeta.
U pucnjavi u Kopenhagenu povrijeđena su dva policajca i jedan civil, saopštila je danska policija koja je nešto kasnije uhapsila napadača. Incident se dogodio u Kristijani, dijelu Kopenhagena, čiji su se stanovnici proglasili hrišćanskim autonomnim područjem, prenosi Russia Today. Policija je saopštila da je jedan policajac ranjen iz vatrenog oružja u glavu, a drugi u nogu, dok je civil dobio prostralnu ranu butine. Povrijeđeni civil je stranog porijekla, saopštila je policija i dodala da je ta osoba u kontaktu sa policijom i da nema rodbine u Danskoj. Na policajca je pucano dok su obavljali svoje rutinske zadatke u Kristijani, navela je policija. Pristalice Dilme Rousseff organizovali su niz protesta nakon što je Michel Temer zvanično preuzeo ulogu šefa države. Protesti su organizovani u najmanje 10 saveznih država Brazila, a mnoge od njih obilježili su neredi. U Sao Paulu su se demonstranti sukobili s policijom. U Rio de Janeiru su se demonstranti okupili na glavnom trgu, kao i u Braziliji. Organizatori su najveći broj pristalica okupili zahvaljujući društvenim mrežama, a u Sao Paulu protesti traju već 3 dana. Na ulicama se mogu vidjeti vatra, kamenice i tuča sa policijom. 17 ljudi se vodi kao nestalo u Japanu nakon što je tajfun Lionro prošao sjevernim dijelom zemlje, ostavljajući za sobom 17 mrtvih i oko 1600 ljudi u izolovanim zajednicama, koji su odsječeni od ostatka svijeta, saopštili su zvaničnici. Tajfun, koji je duvao brzinom od 160 km na sat, pogodio je sjever Japana u večernjim časovima, javlja France Press. Uslijed bujičnih poplava, mnogi putevi i mostovi su blokirani ili uništeni. Šteta koja je nanesena podsjeća na onu iz marta 2011. godine, kada je tsunami uništio japansku pacifičku obalu. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odbila zahtjev Srpske za ustupanje biračkih spiskova. Odluka donesena preglasavanjem. CIK prerasta u politički organ, ocjena je Republičke komisije za sprovođenje referenduma. Srbija se neće miješati u pitanje referenduma u Srpskoj, zaključak današnjeg sastanka državnog vrha Srbije i političkih predstavnika Srba iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Ozvaničen početak izgradnje hidroelektrane Dabar, predsjednik Srpske ovaj projekat ocijenio istorijskim. Počela nastava u osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj. Povučen prijedlog o demarkaciji samoproglašeno Kosova i Crne Gore, skupštinsko zasjedanje pratile demonstracije Albanaca. Pucnjava u Kopenhagenu, ranjena dva policajca i civil. Sutra pretežno sunčano.